Kadirić Sanel 14 godina. Kadirić Suad 17 godina. Kaltak Almir 16 godina. Karagić Amir 15 godina. Karagić Jasmin 15 godina. Karagić Samir 17 godina. Karagić Elvir 16 godina. Kenjad Muhammed 10 godina. Mahmudin Faruk 17 godina. Mahmudin Midhat 16 godina. Marošlić Almir 15 godina. Matanović Ervin 16 godina. Matanović Goran 14 godina. Matanović Zoran 17 godina. Matanović Predrag 17 godina. Mešić Elvedin 17 godina. Mlinar Luka 15 godina. Muhić Nedžar 17 godina. Mulalić Emira 5 godina. Osmanović Muharem 17 godina. Pašić Sakib 16 godina. Poljak Ilijaz 17 godina. Pranjić Krešimir 14 godina. Ramović Kemal 17 godina. Rezić Almir 14 godina. Ređić Namir 3 godina. Rezić Vahid 8 godina. Rizvanović Elvis 14 godina. Salihović Mithet 15 godina. Selmović Elvir 17 godina. Sječić Edin 17 godina. Sofić Elvis 2 mjeseca. Švraka Mirsad 17 godina. Tolunđić Almir 17 godina. Tatarević Amir 17 godina. Tukerić Stipo 14 godina. Kliniković Samel 15 godina. Dulić Admir 17 godina. Žerić Admin 17 godina. Algić Sulejman 17 godina. Ališić Amel 15 godina. Algić Muhammed 17 godina. Mačić Elisa 11 godina. Bačić Ernest 3 godine. Mačić Ferida 13 godina. Bačić Jetina 8 godina. Mačić Nermin 13 godina. Bačić Nermin 6 godina. Mačić Sabahudin 13 godina. Bačić Semir 5 godina. Mačić Sudbin 17 godina. Bačić Repinska 5 godina. Mačić Zigret 16 godina. Bačić Niketa 10 godina. Bašić Munira 12 godina. Bašić Emir 15 godina. Beković Alavin 13 godina. Beković Ahmet 1 godina. Beković Erin 16 godina. Beković Senadim 9 godina. Bešić Edin 15 godina. Bešić Kemal 15 godina. Plažić Fuad 17 godina. Bačić Emir 16 godina. Dodak Jakin 16 godina. Nedžar Samir 15 godina. Čaušić Edin 16 godina. Čaušić Emir 16 godina. Berić Nahid 16 godina. Bilić Elvis 17 godina. Dolić Vjekoslav 16 godina. Đuračev Džanilo 16 godina. Đuraković Emir 17 godina. Đuračev Namir Ispred naše kuće u Zečevu. Obećavam se u ime još nekoliko čaka i djevojčica od 2 godina koja su ubijena u istom danu, na istom mjestu, zajedno sa mojom djecom. Obraćavam se u ime sjećanja na njih, u ime njihovih nevinih djesa i naših dostojanstva. Obraćam se prije svega svojim sugrađanima, mojim prijedočanima. Ovdje govorim prvenstveno kao prijedočan koji je uvijek